Koliko je kandidata u utrci za povjerenje građana na lokalnim izborima u Trebinju, a kakva izlaznost birača, kakva očekivanja, informacije donosi naš Nebojša Kolak. Svih 48 biračkih mjesta u Trebinju zatvoreno je tačno u 19 časova, a na listama ste mogli pronaći, što se Trebinja tiče, 301 kandidata za skupštinu grada ispred 14 partija i bilo su trojica kandidata za gradonačelnika Trebinja, dvojica ispred političkih partija, dok je jedan bio nezavisni kandidat. Šta građani očekuju od ovih izbora? Da čujemo i vidimo. Mir među narodu i vlastima i blagoslivam ne samo Srpsku, već i Federaciju i Hrvatsku i Sloveniju i Austriju i Švajcarsku i Evropu. Očekujem da sve prođe fair i korektno i ljudi onaj koji su otišli od Dubrovnik da se vrate odani da budu adekvatno plaćeni kao što je dolje plaćen. Kako saznajemo, posljednje mjerenje izlaznosti bilo je u 15 časova i tu je izašlo negdje blizu 48%, što po onom nekom pravilu uvijek je pred kraj izbornog procesa još više ljudi na biračkim mjestima, pa se očekuje izlaznost preko 50%. Snimili smo i dvojicu kandidata za gradonačelnika Trebinja da čujemo šta oni kažu i šta oni očekuju od ovih izbora. Očekujemo iskreno uvjerljivu pobjedu, spremali smo se za ovo veliko je zlo protiv kojeg smo se borili, ali dugo smo se spremali, tako da će večeras biti jedna sigurno uspješna lekcija iza nas i nadam se da ćemo slaviti zajedno sa svim Trebincima koje ćemo osloboditi na ovom izbornom procesu. S obzirom da je danas čutnja i ono što želim da kažem upravo je to da čutimo i radimo i da nastavimo u narednom periodu da radimo od priče, od dogovaranja, Trebinje nema ništa, nego upravo hoćemo da djela ostaju iza nas. Kompletni izbori, što se Trebinja tiče, protekli su sasvim mirno, bez jednog incidenta. Jedino je neki manji incident bio u Ljubinju, kako saznamo iz biltena MUP-a Republike Srpske, ali u drugim mjestima nije bilo problema. Toliko iz Trebinja.